Nakon referisanja komandanta 714. protiv oklopne helikopterske eskadrile potpukovnika Dobroslava Drndarevića, ministar odbrane prisustvovao je prikazu letačke obuke kadeta Vojne akademije. Zahvaljujući sprovođenju vojno-tehničkog sporazuma, zahvaljujući ogromnom ulaganju čitavog našeg društva, naše ratno vazduhoplovstvo ponovo može da štiti naše nebo, ponovo može da štiti naš suverenitet, naš integritet, a kadeti koji se obučavaju, mogu da kažu da se obučavaju na potpuno novoj tehnici, da imaju dovoljan broj časova naleta i da će postati sjajni piloti, kao što su i sjajni ljudi. Prema rečima zamenika komandanta 714. protivoklopne helikopterske eskadrile i nastavnika letenja majora Saše Nikolića, u toj jedinici na obuci trenutno su kadeti 140. klase Vojne akademije sa smera pilot helikoptera. U toku ove školske godine završili su razdeo osnovnog letenja, navigacijskog letenja i instrumentalnog letenja. Predstoji im obuka u noćnom letenju, razdeo niskog letenja i razdeo letenje sa naoružanim helikopterom HN-42-45M. Izuzetno sam zadovoljan, tempo napredovanja im je odličan. Obuka na helikopteru Gama koju kadeti trenutno pohađaju u 98. vazduhoplovnoj brigadi predstavlja dobru osnovu za dalja usavršavanja na helikopterima Mi-17, Mi-35 i H-145M, kažu kadeti. Najzanimljiviji je sam razdeo osnovnog letenja, gde učimo nove elemente, odnosno u četvrtoj godini učimo sam način kako da upravljamo vazduhoplovom, tako da to je prvo nešto čime se susrećemo, odnosno susrećemo se sa upravljanjem helikoptera koje do tada nismo iskusili. Početak je, da kažem, bio negde najteži što se tiče prilagođavanja. Prvi put se susrećemo sa letenjem na ovakvom tipu, kasnije kad se već prilagodi sve stvar vremena i obuke. Obilasku je prisustvovao i komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general major Duško Žarković, kao i načelnik Vojne akademije general major Bojan Zrnić i komandant 98. vazduhoplovne brigade pukovnik Zoran Prodanović.